Mir. Računa se da je utvrđen identitet 10.000 izbjeglica koji čekaju u luci da otputuju. Pošto lučki radnici prestaju sa štrajkom, očekuje se da će oko 6.000 izbjeglica napustiti ostrvo danas. Martin Schulz je pohvalio ulogu lokalnih vlasti i volontera i naglasio je da je potreban još veći broj prihvatnih centara za izbjeglice, dok su francuske novine Liberation juče u svom uvodniku oštro osudile nezainteresovanost Evrope, navodeći na naslovnoj strani da se zločin u Egeju nastavlja i da svakoga dana more izbacuje najmanje dva leša malog dečaka Ajlana. Juče je predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker ponovo postavio pitanje o zajedničkom patroliranju u Egeju grčkih i turskih snaga. Istovremeno se založio za otvorene granice Evropske unije i naglasio je da je potrebno bolje čuvanje spoljnih granica da bi se to postiglo. Juče je napadnut na trgu Sindagma poslanik Nove demokratije Jorgos Kumucakos tokom njegovog učešća na protestnom skupu Unija Grka.